Thank you. Madam Borzan, for 1 minute. Madam President. Dokument o kojem ćemo glasati nije idealan, no ispunjava svoj glavni cilj. Zemlje članice će imati više neovisnosti, dopustiti ili zabraniti uzgoj GMO-a na svom teritoriju. Drago mi je što je uvažen moj amandman koji obvezuje biotehnološke tvrtke da u razdoblju od predlaganja do stupanja na snagu nacionalnih mjera zabrane prekinu sve aktivnosti vezane uz sijanje GMO kultura. Smatram lošim potezom značajno ublažavanje odredbi o financijskoj odgovornosti zagađivača u slučaju prekograničnog širenja GMO-a na države u kojima je zabranjen. Mislim da će se to s vremenom pokazati na najgori mogući način. Zaključno, ne smatram da je GMO nekakvo vražje sjeme, no dok god nismo u potpunosti sigurni o njegovom utjecaju na zdravlje i bioraznolikost, države moraju imati mogućnost zabrane. Osim toga, tržište tradicionalnih i organskih poljoprivrednih proizvoda je sve veće i male europske zemlje poput Hrvatske imaju višestruke ekonomske koristi od toga što su GMO free. Hvala. Thank you. For the Catch the Eye session, I will take only 5 speakers. We start with the political group. Madam Grasle Ingeborg. Please stick to 1 minute.